بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim sa komentarom, poglavlje o džamijama i mjestima za obavljanje namaza, odnosno u mesdžidima dio 23. Dio toga je ono što se znači dešava poslije namaza, a to jeste o zikru nakon namaza. Zikr je znači sjećanje, veličanje i spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala ajetima i hadisima, pogotovo znači onim što se smatra i podrazumijeva zikrom, i određeno je da se govori poslije namaza, pogotovo znači poslije ovoga farza, obaveznoga namaza, jednog od njih u toku dana i noći koji god da se desi. Ja sam već držao cikluse predavanja o zikru i o dovama navodio više puta, navodio kuranske hadijske dove, a ovdje ono što je sakupio imam Muslim, jeli, bit će spomenuto inša Allah. I treba napomenuti da ovaj zikr nije vađib, da nije obavezan, da je namaz završio predajom selama i čovjek je odužio se i izvršio svoju obavezu prema gospodaru, a i sam je uživao i jeli, napunio sebe imanom i smirio se i osjećao se bolje posle obavljenoga klanjanoga namaza. Ali napominjemo da ovo nije vađib, da čovjek nije grešan i da mu je namaz ispravan ako i ne zikr čini, ali normalno preporučuje se da čovjek radi i onda neće čovjek odmah se dići i nastavi da klanja na file poslije farza otklanjanoga. To je zabranjeno kao što znamo hadisima, pa iako neće ili ako ne može ili ako mu se ne da da zikr čini, onda će bar otići na drugo mjesto, pomjeriti se znači, ali neće se odmah dići i nastaviti, samo spojiti na filu namaz sa farzom. To znači ne ide. Izuzetke za to imamo, recimo kad čovjek klanja na putovanju, ili žena, jeli, isto klanja muško i žensko, nema razlike, pa kad na putovanju klanjaju namaz, znači skraćeno i spojeno, onda jeli, poslije klanjanog farza prouči se odmah i kamet i onda klanja se i drugi farz, ne znači, znači da se tada ne smije odmah nastaviti. Tada se odmah može, čim se preda selam, jer mogu odmah da prouče i kamet. Nije znači u sekundu, ali u takvim situacijama ne treba, i čak učenjaci kažu da nema zikra tu, jer su spominjali i pratili i gledali gdje je Muhammed s.a.v. činio zikr, i što se tiče na putovanjima, ovi neki učenjaci kažu da nema da je učio poslije namaza, znači ove zikrove što inače čovjek radi, ali opet ima čovjek nagradu za ono što ne uradi u bolesti ili na putovanju, piše mu se kao da to radi. Jel? Imamo hadise po tom pitanju, ovdje onda 120. hadis ovoga poglavlja, a 1021. što se tiče jeli, ono kako i brojim od početka. Jel? Pa ovdje od Ibn Abasa radijallahu anhuma koji je kazao, znali bismo po učenju tekbira kada je završen namaz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda jedan od hadijskih učenjaka kaže da zikr nakon farz namaza poželjno učiti glasno radi ovoga. I sad glasno da čovjek čuje, jel? A ne da ometa druge, to ne ide i nema onaj zajednički zikr. Osim u nekim situacijama kad ljudi uče to samo za sebe, pa se čuje ono, čuje se zvuk, buka se čuje, ali ne govore ono svi u jedan glas. Ja. A u nekim situacijama dozvoljeno je ponavljati neke nešide, neke u poeziju, jer zajedno, jer ako se desi tako, nije problem, imamo tako u tim radničkim ili borbenim pjesmama koje su potvrđene sunetom, jel da to može. Se tiče ovdje da su znali da je namaz završio po učenju tekbira, kako se prenosi od Ibn Abasa, neki smatraju da čim čovjek preda selam da će reći Allahu Ekber, pa onda tek stagfirullah i tako dalje, jel, sa onim zikrovima nastaviti i dovama i učenjima ajeta i tako dalje, koji su inače propisani. Mada drugi imaju drugo mišljenje, ne spominju ovo u zikrove, zašto? Zato što smatraju da drugi ljudi, znači, koji su zakasnili na namaz, poslije predaje selama,
Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, oni bi se znači dizali da doklanjaju to što im je prošlo od rekata. Pa bi se onda čuli tekbiri, jel? Jer kad se čovjek diže sa sjedanja u namazu, diže se uz tekbir, jel? E zato to su bili ti onda tekbiri, jel? Pa onda ovi ne računaju to u zikr, mada u nekim knjigama zikra spominju, znači, tekbir ovaj. Ovi su tako shvatili. Ali, zikr je bolje isto učiti u sebi, ima drugo mišljenje, ovdje be Betal navodi i sad još mišljenje neki učenjaka, kaže, neki tumač isto kao Šafija, da je ovo protumačio da je Muhammed s.a.v. činio to kako bi drugi za sebe podučio zikru i njegovom načinu zikra poslije namaza, jel? A onda neki ovi drugi učenjaci spominju se neke knjige koje su malte nepoznate, ne znamo ni koji autor, ni vjerodostojnost, ali eto, spominju ovdje u komentarima, kažu isto da učenje zikra na glas u mesčedu, kaže, smatra mekruhom, pa ima više vrsta mekruha, ima ono zabranjeno, ima ono pokuđeno, nisu rekli na koji se ovdje odnosi, jel? Uglavnom, da, jer se tim ometaju klanjači i prisutni, to je ispravno, jel? Znači, ti učiš na glas, ali da ti čuješ. Znači, od tvoga uha do tvojih usta nije više od, nije ni pedalj, znači 10-15 cenata, zavisi koliko ti uho, kolika ti je glava, jel? Tako da možeš ti sebe čut kad učiš, kad zikr činiš, a da ne ometaš druge. I tako isto namazu kad se uči, jel? U sebi, znači, pomjeraju se usna i govori se, ti sebe čuješ, ali ne čujete ni ovaj pored tebe, jel? Dalje onda i sljedeći rivajt. Od Ebu Mabeda ibn Abbasovoga oslobođenog roba, prenosi od ibn Abbasa, jel, da je rekao, prepoznavali smo kraj poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza samo po tekbiru koji bi donio. Dalje, ne bi znači prepoznali završetak namaza osim tekbirom. Pa ovdje piše znači illa bi tekbir, osim tekbirom, a ovdje kaže samo kraj poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza, to jeste prepoznali bi po tekbiru koji bi donio. Ovdje su oni ubacili znači u prevodu značenja kao da on donosi taj tekbir, znači da ga izgovara Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i onda bi to značilo da ovo jeste dio zikra. Ali ovo se ne vidim da se može zaključiti ovdje iz originala, jel? Osim što uopšteno se kaže ovdje ne bi znali ma kuna narifu inki da sala Resulillahi sallallahu alaihi sallam illa bi tekbir. Znači, ne zna se opet ovdje direktno na osnovu čega bi znali završetak namaza, ali ovo je isto problematično malo, ovaj govor, zato što mi znamo direktno, jel? O tome je bilo govore na prošlom predavanju i na drugim brojnim predavanjima, da namaz završava selamom. Kako ne bi znali da je namaz završen osim tekbirom, kad se naglas izgovara Esselamu alaikum wa rahmetullah, pa može i berekatu na oba dvije strane. Jel? Kako sad to, da to ne znaju, da potom nisu znali završetak namaza? To bi sigurno izgovorio Muhammed s.a.v. Znači, najmanje na jednu stranu jedan od tih selama, a ima u hadisima i na oba dvije strane, pa i ashabi to rade. Pa vide glave kako se okreću, kako ne bi ni po čemu drugom prepoznali nego po takbiru, ovo je čudno znači. Normalno da se ne slažemo s ovim govorom, ne slažemo se s ovim mišljenjem, ovo je trenio ovaj čovjek od Ibn Abasa, to jest od Abdullah Ibn Abasa radijallahu anhum, ali Allah najbolje zna kako ovo može biti tačno. Da ni po čemu drugom ne mogu prepoznati selam nego po takbirima. Kad se namaz ne završava tekbirom, ne postoji tekbir na kraju, ima selam, selamom se završava. Pa čak ako bi bio tekbir, kako bi samo potom me prepoznali? Pa ljudi predaju selam, pa se neko digne. Ne ostanu svi da sjede, jel? Dignu se neki da naklanjaju prvi rekat, drugi rekat, treći rekat ili četvrti rekat neki. Kako sad samo potom me prepoznat? Allah najbolje zna, ovo je nešto čudno, jel? Ali ovo nije znači direktno hadis, ovo on prenosi od poslanika sa osvijem svoj dojam. Šta je on zapamtio? Kako može da ne čuje, da ne vidi selam i okretanje glava ljudi, to mi nikako nije jasno. Amr kaže, kad to sam spomenuo Ebu Mabedu, pa je on to odbacio i rekao, nisam ti to kazivao, a o tome me obavijestio ranije. Znači, ovaj kasnije porekao da mu je to i rekao.
Pa, znači, ovo je još veći dokaz, ovo da je ovaj pogriješio onda. A kasnije ovaj kaže, ali me obavijestio ranije. Ali ovo znači ovaj povukao ovu stvar. Povukao onda ovaj svoj govor. A povukao ga ne povukao, znači ovo je... Ovo znači jedan dio samo istine i što je i pogrešno, jel? Samo na ovome bazirati, jer isključene su druge stvari. Ne može biti samo ovo, nikako, znači bazirano onim drugim hadisima. Nema teorije da se samo po tekbirima može znati da je predao selam. I, kad se ne spominje tekbiro je nego predao selam. To je završetak namaza, jel? Uglavnom, evo ima neko objašnjenje. Dalje opet od Ibn Abasa, isti ovaj Ebu Mabed prenosi da je rekao u vrijeme Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, podizanje glas pri zikru nakon propisanog namaza. Još kaže, znao bih da su završili sa namazom kada bih ga čuo. To jeste kada bi čuo zikr, ovdje se znači direktno ne spominje, jeli, tekbir. Ali da čuju zikr nečiji, to se može, jel, da neko kaže subhana, alhamdulillah, ili da čuju tekbir dok se zikr čini, jel, ono, da neko govori 33 puta Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber i tako dalje. Taj tekbir su mogli čuti, to ne sumnjam, jel. Kaže, neki smatraju da je vrijednije učiti tek ovaj zikr u sebi. Kaže, ovaj hadis međutim upućuje na to da su ashabi glasno učili zikr zbog onih koji su tek prešli na islam i nisu dovoljno poznavali tekst zikra, tako da je to bila praksa da svi nauče ono što bi trebalo da uče nakon namaza. Znači, to se može i na drugi način uraditi. Neće se naglas ono podizati poseban glas, jer smo vidjeli da to ometa klanjača, ali koga interesuje propisi zikra, održe se ovako dersovi. Neki su napisali knjige o tome, neki su ih preveli, neki su ih čitali i komentarisali, ko što sam ja radio, i sad ti tamo neki brat, neka sestra, doprinesi u tome. Ili ti prevedi neku knjigu, ili napiši ti neku knjigu, ili drži dersove o tome, ili sve troje odradi ako možeš, jel? Znači, to se tako radi. Dalje kaže, utemeljena praksa kod nas, ne znamo šta misli kad ovo kaže kod nas, ili na šta se odnosi, kaže da mu jezin uči tekst zikra, ovo je znači novotarija balkanska, jel, i Turska tamo, kaže da džematlije ponavljaju za njim, odnosno slušaju zikr, a u sebi izgovaraju riječi subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, ovo je znači novotarija, nema toga. Kaže, sigurno, kaže, smatram, iako za to nema sigurne potvrde, da je to ostalo zbog Turaka koji su nam donijeli islam. S obzirom da je to bio vojnički narod, da su zajedno ulazili u mesdžid i zajedno izlazili sa svojim zapovjednikom, oni su učili zikr koji je imao isti tekst. Mujezin je učio na glas kako bi stanovnici područja gdje je tek prihvaćen islam naučili na pamet riječi zikra. Taj zikr su potom mogli učiti u kući. Pa može biti znači da je iskreno bilo da se poduče ljudi, da se spominje. Pa to je zaživilo onda kao novotarija da im ovaj jedan kaže recite to i tako dalje. Jer tome se već suprotstavlja Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Kao što znamo, jel, dolaze mu ljudi, kažu, neki govore tako i tako. Kaže, idemo tamo odmah u mesdžid kod ljudi i kaže, šta vi radite, šta govorite? Kaže, izbrojite svoje grijehe, a ne svoje, znači, sevape, ne svoja dobra djela. Samo bi ovaj rekao, reci 100 puta, na primjer, subhana, oni govore. Reci 100 puta, alhamdulillah, oni govore. Nema to, nema takve naredbe, znači, i to je došlo onda preko Turaka i zaživilo, znači, u narodu, a eto, suprotstavljaju se tome, znači, ashab, već počinje tako, jel? I kad odskrineš vrata, i kad dozvoliš, kad prešutiš novotar, imaš danas ovo što imaš. Ljudi nisu svjesni u kom su halu i koliko je to daleko od islama i od imana i tako dalje. Ljudi sebe smatraju muslimanima, a ne znaju ni vjerovati ispravno. Niti klanjaju, niti davaju zekat, niti poste, ako ne radi svaku od tih posebno stvari, takav je kafir. Jasni ajeti, hadisi, potom pitam, njima to ništa ne znači. Ne interesuje uopšte. Dalje, kada je ta praksa ostala je prisutna kod nas, i onda kada su ljudi naučili zikr na pamet, zaključak je da je učenje koje prakticira mujezin i uči na glas izuzev ezane i kameta nije sunet, niti šerijatska obaveza, nego običaj muslimana koji je ostao iz osmanskog perioda i treba reći da je ovo novotarija, da je ovo zabluda i za ovo čovjek ima kaznu. I da su to novotarski mesdžidi. Jer taj neki što mu ne smeta to, kad je čito učio Kur'an sunet, saznao da je to novotarija, da je to zabluda, da nastavi da radi po tome. Tu se nifak krije. Tu se krije otpadništvo, satanizam, takvi ljudi. Ljudi misle to je mala stvar, aj malo će oni zikriti ovo ono. Ama pogledaj na čemu su ti ljudi. Ti što su malo zikrili, išli su u Hanđar diviziju čovječe, išli su u fašističke postrojbe. Ti što su malo zikrili, bili su u ustaškim i četničkim odredima. Ili nisu nikako ni bili, su partizanski odred, taki neki hođa partizanski što je malo ono zikrio poslije. Misle, to ništa je to, eto. Takvi su bili Maturidija, Ešarijevi i drugi kafri. Takvi smatraju Sufije i Šije braćom u vjere. Takvi, što i ne smeta taj zikr, ne smeta to novotarija. Tako to počinje, jel? To je taj početak bio što ga je primijetio Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, u njegovo vremenu. Ashabi, znači, poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem već primjećuju kako neki
od tabina počinju da rade tako neke notarije. Dalje, ovo što se spominje ovdje, kaže, znao bi da se završi namaz kada bi ga čuo, to jeste njihov zikr, to jeste zikr tih prisutnih. Pa nije problem da neko kaže subhanallah, subhanallah, ali da ono malo semena lije podigne glas, na primjer kaže alhamdulillah, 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 i ono tako, jel, malo ono čovjek se zadiše ili ono, posle istezanja pa alhamdulillah, malo glas vi se digne, pa ljudi čuju iz brzine. Nije čudno. Kad pogledate, znaš ti koliko je bal taj mesdžid bio, čovječe? Ako ode u Medinu, može da vidi tamo gdje su granice, gdje je temelj taj mesdžida što je napravio Muhammed sa sve sa ashabima, to najmanje što su izgradili. Znaš ti koliš nije to mali mesdžid, čovječe? Da, tu se sve čuje. To je toliki mali prostor. A zamisli ako i desetina tu, pa svaki ono kaže alhamdulillah, subhanallah i tako dalje. Nije čudo da bi se čulo to. To je jako mali mesdžid bio. Nije toliko danas odeš u Medinu, znači hiljade i hiljade kvadrata. To je mali mesdžid bio. Da pogledate samo koliki je. Kode je tamo pa ćete vidjeti količno je to malo. Iznenadili bi se. Dalje, sljedeće poglave 24. Pohvalno je tražiti zaštitu od kaburske kazne. I ovo se čini, znači, i unutar namaza, znači ima jedna od ova na sjedenju, jel? Prije predaje selama, to se čini, jel? Navodili smo te hadise prije, jel? Ovdje onda sljedeći rivajt. 1024. kako i brojim ili 123. Iz ovoga pogleda Dajše radi Allah ona da je kazala Allaho poslani sallallahu alaihi wasallam ušao je kod mene, a tu je bila jedna jevrejka koja je govorila, znaš li da ćete biti iskušavani u grobovima? Poslanik sallallahu alaihi wasallam se uplašio i rekao, doista će jevreji biti iskušavani. Nakon nekoliko noći Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam reče, znaš li da mi je objavljeno da ćete biti iskušavani u grobovima? Poslije sam čula Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam da traži Allahovu zaštitu od kazne u kaburu. Ima, što se tiče ovoga događaja, i opširnije, da je više židovki došlo i da su tako testirali Aishu radi Allaha. Ja sam govorio kako oni rade, jel? Oni su došli do njegove najmlađe žene, najavili se, možemo li ući, možemo li pričati. Tako testirali, spominju da vide šta ona zna, da izvuku informacije neke, jel? Sve to došlo sa predrasudama i tako dalje, jel? Pa je ona zanijekala u rivajtima, nije dotad bilo objavljeno, nije ništa bilo rečeno o kaburskom azabu. I ona je zanijekala da to ima. Jer normalno nije to čulo od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I kasnije on potvrdio da to ima i kasnije će doći objava o tome ili tako dalje. Dalje, poslanik sa selime kaže ovo kazao prije nego što mu je objavljeno da će vjernici biti kažnjavani u kaburu ukoliko to budu zaslužili. Poslanik sa selime odgovorio je na osnovu onoga što je znao, a znao je da će jevrejima slijediti kazna. Znači, dalje, iskušenje i kažnjavanje u kaburu istina, ulema ehli suneta i svi sledbenici istine slijede to i vjeruju to. Ja sam držao ciklus predavanja o tome. Naveo sam, znači, rivajte, naveo sam hadisa koji govore o kaburskom azabu. Imaju neki ajeti koji se indirektno odnose na to, je. Dalje, to negiraju Haridžije i neke mutezilije. Neke mutezilije smatruju da će samo nevjernici biti iskušavani. Što se tiče sektaša, oni su nevjernici. Pa i sekta čitava, ova Havariđi, to su kafiri, a i ove mutezilije, to su kafiri. Pogotovo što se tiče Havariđa, oni su direktno ono opisani, spomenuti u hadisima, kao džehennemski psi. Znači, kao oni što izlijeću iz vjere, kao što strijela izlazi iz luka, znači, otpadništvo njihovo je potvrđeno hadisima i kafir je koji ne tekfiri onda. I što se tiče mutezilija. I sad je drugo što postoje neki znači tipovi havariđa koji potpadaju po te skupine, a nisu na nivou ovoga kufra, nego imaju neke zablude. Oni su više kao ono malo ekstremni tekvirci. A to nisu oni što nije čuo suru Jusuf, što govore da je ljubavna priča, ili neki što tekvire, znači, Osmana i Aliju, taki su kafiri, nema šta. To je čisto. Ovi što odbacuju ovako neke ajeti hadise, to taki su kafiri. Danas može neko da ima neke osobine po kojega havariđa, a da nije, jeli? Da nije havarđ, jel, imati neku nakaradnu ili neku lošu osobinu ne znači da je čovjek takav. Ko ima neku osobinu irđa kod sebe, ne znači da je murđa kafir. Ili ko ima neku osobinu kod sebe od havarđa, ne znači da je havarđ i da je kafir, osim ako ta osobina nije kufr, jel. Nije širk, nije nešto što ga izvodi iz vjere, što ne može dobiti ili nema opravdanje za to. Ni na dunjaluku, ne može dobiti ni na ahiretu i tako dalje. E, to je jedna stvar. Onda, što se tiče mutezilija, ovi kasnije dolaze, to je znači nešto što je rečeno onome jednom tamo, odlazi, idi od mene.
Jel, tako da spominje se da je to bio Vasil jedan da mu je rekao tako Hasan al-Basri Allah najbolje zna i tako da znači odbačeni neki taj odbacivali su znači na hiljade ajeta što se tiče Allahovi lijepi imena, svojstava, dijela, osobina i tako da oni su negirali to pa su zbog toga znači kafiri. Isto je kafir koji ne tekfir. Što se tiče ono što Alija rekao da su Halarđi naša braća što su nam činila nepravdu, to je greška sa Alijine strane normalno bila, jel? A opet ne mora biti ni tolika greška ili još u tom momentu, pošto oni nisu nakvasali do toga. Oni su sumnjali možda da su oni Havarđi, imaju neke priče, doće kao taki i taki ljudi, kasnije je normalno, ali ja je znao. Ko su oni, traže se onoga čovjeka što ima onu ruku, zadebljalu, ono kao dojka od žene i tako dalje, pa su ga našli među ubijenim, ono, ima opise, taj došao u hadisu, da će među njima biti jedan takav i takav čovjek. Jel? Ima više rivajeta, ja sam to navodio i u drugim zbirkama ima. Pa ovi, znači, poriču ovo i zbog toga su kafiri, ali poriču jasne hadisa, a imaju neki ajeti koji govore indirektno o kaburskom azabu, prema tome taki su kafiri što ovo poriču, jel? Moraju se tekfirit sektaši, moraju se tekfirit mezhebaši, partijaši i novotar, jel? E sad nije svaki od njih kafir, jel? Ali većinom je to kufr, širk, većinom ti vidiš da neće da vjeruju ajeti hadisa nikako, znači. Jer jedno je ako čovjek ne zna, radi nešto po nekom slabom rivajtu, pa misli da je sunet, pa to nije problem. Taj će čovjek, znači kad sazna, ostavi to, jel, nije problem, ali problem je što znaju da su još čak izmišljeni rivaj, da su izmišljeni neki njihovi šehovi, to slijede, jel, i tako dalje. Onda tekfire ashabe, onda sumnjaju i u sunet uopšte, i sumnjaju u ajete, i takvi su normalno nevjernici, nema tu šta, jel. Onda imamo događaj onoga Zulhuvejsire, isto tako što je početak, znači, Haridžijeta, od njegovih će kasnije potomaka doći, kako nas je upozorio Muhammed s.a.v. Kasnije će doći takvi ljudi, ta priča, jel? Da navodno i poslanik može da pogriješi, pogotovo Muhammed s.a.v. što je ovaj vjerovao, da može da pogriješi, da može da bude nepravedan. Malta ne samo što ga nije protekvirio, znači što, navodno, on će sad njega da podučava islamu, jel? A to su takvi neotasani divljaci, znači, beduini ti. Dalje, tu je bilo ni neždanaca, jel? A kasnije će ti iz istoga naroda biti i najžešći protivnici Dejjalu svakako, tako da ima i od tih tamo neždanaca s arapskog polotoka, ne onoga tamo nežda iračkog, nego ovoga s arapskog polotoka ima iz toga Temim plemena. Bilo je najgori tih Haridžija, a bilo je, bit će i pretkaj i među najboljim tim muslimanima koji će biti najžešći protivnici, znači Dejjalu. Imamo rivajte za to. Dalje, pošto su kaburska iskušenja njegove kazne zaista strašne, teške i opasne, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upravo zbog toga u svakoj prilici u namazu izvan njega tražio da Allah uzvišeno da ga spasi tog iskušenja, to je naređivo i ashabima. Znači ovo kad kažu ovdje, znači da je u svakoj prilici, znači šta znači u svakoj prilici, znači svaki put traži u dovi da ga Allah zaštiti kaburskog iskušenja, to nije znači bilo tako. Imamo znači dove, imamo situacije gdje ne svaki put to ne spominje, nego ovi pretjerivaju, znači kad tako kaže. Pa treba upozoriti na ove ljude, na ovo pretjerivanje njihovo u komentarima. Tako ne stoji u hadisu, znači. Dalje, sljedeći rivajet od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je kazao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nakon toga traži Allahovu zaštitu od kaburske kazne. To jeste, ovo znamo da se na sjedenju uči, imamo rivajet, imamo hadiske dove za to, jel? A evo može i drugi, i van namaza nije nikakav problem, jel? Može i na seždi da čini to čovjek, jel? Nije ni to problem. Dalje od Ajše radijallahu anha da je kazala, došle su mi u Medini dvije starice jevrejke i kazale, stanovnici grobova bivaju kažnjavani u svojim grobovima. Došli su s nju, znači da testiraju, da vide šta će ona reći. I dalje kaže Ajše radijallahu anha, smatrala sam to neistinom. Iako je to istina, ona imala pravo da to smatra neistinom i da negira to. U nekim rivajetima kaže, ja sam ih u laž utjerala, to jeste govorila, nema to. Zato što ja to nije čuo od Muhameda sa osvijem. Tad ispravno to tako reći. Dalje one su otišle, a ja to, kaže, nisam mogla prihvatiti kao istinu. Onda je došao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, te sam ukazala, Allahov poslanik, dvije jevrejke starice iz Medine, došle su kod mene i tvrdile da se stanovnici grobova kažnjavaju u grobovima. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, istinu su kazale. Kazna im je takva da to čuju i životinje. Nakon toga nisam vidjela da je i u jednom namazu propustio tražiti zaštitu od kaburske kazne. E sad i mi isto u svakom namazu tražimo zaštitu od kaburske kazne, jer imaju oni rivajeti, imaju hadisi, to je jedna od onih hadijskih dova.
I mi to činimo, jel? Gdje se ono traži zašto od četiri stvari, jel? Između ostaloga i kaburskog azaba, jel? Onda imaju komentari, kaže ovim je Allaho poslani, sallallahu alejhi ve sellem, jasno podcrtao da kaburski azab i iskušenje uopšte nisu sporni. Da će ga iskusiti oni koji vjeruju i oni koji ne vjeruju. Shodno težini počinjenih grijeha, oni koji su vjerovali, a griješili su, neće biti pošteđeni kaburskog azaba, s tim što će im kaburski azab umanjiti kaznu na sudnjem danu za određene propuste. One koji nisu vjerovali u to, nema dileme, čeka i kaburska i ahiretska kazna. I to je tačno, jer dalje, inače, kaburska patnja, uživanje i pitanja dvaju meleka potvrđeni su vjerodostojnim predanjima, to jeste hadisima, i u to se mora vjerovati. Mi ne znamo ko će to biti, jer to razum ne može dokustiti, jeste ne znamo ni kako će to biti, ali ono što nam je rečeno, znamo jel, kako će se desiti, kakvo ću toga da u detalje znamo. Jel. Ali potvrđujem ono što je došlo hadisima, kaže, a to i nije domen njegovog djelovanja, znači ne moramo mi to da radimo, meleki dolaze, ispitivaju ljude, postavljaju tri pitanja kao što znamo, neki oni, recimo šehidi, oni nemaju kaburskog iskušenja nikako, ne može biti da neko šehid pa da duše uđu u kljunove zelenih ptica, da osjećaju ugodnost dženeta, a onda da ne polože ispit na sudnjem, da, niti na sudnjem dan, ili da ne polože ispit u kaburu. Ne može se to desiti. Znači, šehidi prolaze, polažu ispit, znači, i u kaburu i polažu i na sudnjem danu i dobijaju stepene u dženetu, to je sasvim jasno. A ovi neki ljudi, jeli, neki vjernici, ako budu kažnjeni u kaburu, može biti da im je to dovoljno, da nema onda kazne na sudnjem danu, a neki kažnjeni i u kaburu i na sudnjem danu i u džehennemu, pa onda izlaze iz džehennema. Kad odgore idu u dženet, imamo i takvu alternativu, ali sve vrste alternativa nisu moguće. Ja sam ovome govorio opširnije mnogo kad sam govorio inače o sudnjem danu i o kaburu i kaburskim dešavanjima, tako da neću ovdje više ništa dodavati nego što ima hadisa redom kod muslima, opet i ovo je muslimova zbirka hadisa, ali ću navesti sve komentare koji su ovdje spomenuti. I onda i to prokomentarisati, inša Allah. Dalje, Ibn Kajim navodi da Kur'an i Sunnet jasno preciziraju kabursko ispitivanje i vjernika i nevjernika. Kaže, on navodi isto hadis od Enesa radijallahu anhu, a koji bilježi Buhari i Muslim, gdje se kaže kada čovjek bude položen u kabur i oni koji su ga ispraćali počnu se razilaziti, on uistinu čuje kretanje njihove obuće. I ovo se spominje, znači, i u hadisima koji se vezuju za dešavanja što se tiče dženaze namaze i uopšte dženaze. I navodi se do kraja cijel hadis, dalje kaže Buharija bilježi sljedeći dodatak, a što se tiče licemjera i nevjernika, on bude upitan šta se govori o ovome čovjeku. I on kaže, ne znam, govorio sam ono što su govorili drugi, nisi ni znao, niti si učio. I ovoga, iz ovoga vidimo, znači, da je grijeh neznat, da je haram neznat nešto u vjeri. Ono što je obavezno da se zna, onaj minimum, znači haram je neznat. A onda je griješan čovjek i što nije učio, što nije tražio znanje. Tako da je to uvećavanje, multiplikacija, znači množenje grijeha. Haram ti je što, znači, nisi tražio znanje, haram ti je što nisi učio i haram ti je što nisi saznao, haram ti je što nisu to povjerovao i haram ti je, znači, grijeh ti je što nisi po tome radio. Znači, sve grijeh za grijehom. Jel? A onda čovjek ima nagradu zato što želi da sazna i samim nijetom. I kad krene da traži znanje, ima nagradu. I kad počne da uči, ima nagradu. I kad radi, potom ima nagradu. I kad poziva druge, potom ima nagradu. I kad samo čita islamsko znanje, ima nagradu. Sada ovaj der, samo da čitam hadisa, to bi bila nagrada. I meni koji to čitam i onome koji to širi, i onome koji to sluša, jer ibadet je to, slušat. I prevod značenja hadisa, to je ibadet. Nemojte vjerovati onima što vam kažu, čitanje prevoda značenja mushafa, to jeste Kur'ana, nije, kaže, ibadet. Da šta je nego ibadet, bolan, ibadet je dobro djelo. Mi znamo da to nije čitanje Kur'ana, čitanje prevoda značenja. Nisi Kur'an čitao, znamo mi to. Ali kako je to ibadet, svako dobro djelo koje Allah voli, to ibadet. Pa moraju muslimani koji nisu Arapi čitati prevod značenja. Moramo, kako ćemo drugačije znati? Neki hoće da kažu, to je razlika, kaže, nije to ibadet. Da šta je nego ibadet, čovječe? Ono kad je melek, svaki, jeli, oni kojima je bio naređeno, jel, da učine seždu Ademu, ali selam, to je bio njihov ibadet. Nisu obožavali Adema s tom seždom. Obožavali su Allaha subhanahu wa ta'ala. A je to bio ibadet. Obožavanje Allaha, a respektovanje Adema, jel?
kako ovi tako negiraju tako neke stvari čudne su panale. Umjesto, i to još lažu. Imaju neki hoće da slažu neku dobru stvar, pa je to isto haram. Pa mi neki hoće da slažu lošu stvar, pa je to ono još gora laž. A mi smo daleko od toga. Dalje, munafici su neki vrlo vješti. Neki su od njih, znamo, i u Medini govorili bi, digzali bi se petkom, onaj što je bio kolovođa munafika i hvalio bi Muhameda, sa osrne hvalio bi islam, ljudi, kaže, bojte se Allah, znate li vi ko je među vama, ko će ovo ono, do kasnije nije razotkriven kao munafik, jel? Pa kad su mu rekli, bježi, ali mrš, kare, tamo mu nešto mu prigovorili muslimani, kad su otkrili da je munafik, kaže, ba sjedi te tamo, bježi, on samo se diže, krenu iz džamije. Ljudi kažu, vrati se, bola, traži od Muhameda, sa osrne, ono što se spominje u Kur'anu, po pitanju munafika, otiđi, pokaj se, traži, jeli, obznani pokajanje kod njega i traži od njega da moli Allaha da ti oprosti isto, a moli ti. Ma kaj, ta će meni, okrenu se samo i ode. A, munafik. Tako da su oni vješti, ali u kaburu neće moći ni to. Znači, on će govoriti, a ne znam, ne znam, jel. Znaju oni, bo, nije teško to znati, ali tada će im biti spriječeno. Neće im biti dozvoljeno da lažu tada. Neće moći. Neće proći ta laž. Kod meleka to ne prolazi. Dalje, rekli su mu oni i to oni ukažu, znači niti znao, niti učio. Reknu mu oni i tako ga udare željeznom šipkom da svi okolo njega čuju njegov risak, osim ljudi i džina. Sad on počeo da cvili, da krišti, da jauče što ga biju, znači. Udaraju ga željeznom. Pa on cvili, jel? Onda ovi neki naučnici, neki filozofi, neki ovi, znači, stručnjaci tamo iz Andaluzije i odakle su od tamo već bili s onoga poluotoka tamo. Gdje je današnja Španija i Portugal i tako dalje. Tu ima puno ovih kafira, jelovi, što neki misle da su to naučnici, da su to neki stručnjaci, neki doktori bili. Jesu oni za to. A što se tiče islama, to su sektaši, bola, to su glavni kafiri bili. Jer su negirali ove stvari. Bili su neki doktori, pa kažu, pa gdje, kaže, gdje su ti meleki, kaže, o, mi gledamo kabur, nema ništa. Otkopamo, kaže, mi nema ništa. Gdje su, kaže, te poludnjene kosti, gdje je to što ga udara šipkom, gdje nema, kaže, toga. Onda su, navodi šejtan da govori da su poslanici lagali, kaže, nema dženeta, nema džehenema, kaže, to je samo da opšte dobro bude. Nijekali su kaburski azab, taki neki doktori. A to nije ništa čudno, kasnije je to prešlo, znači, i kod ovih zapadnjaka isto, prenijelo se to. Pa ovaj Isaac Newton, za njega su govorili da je židov, ono, nije židov bio. Ali jeste bio kršćanin, imao je, znači, izmislio svoju sektu. Odbacivo, znači, trojstvo. Pa su ga htjeli ubiti, ovi vama, ali pošto je bio naučnik i već je počela slabiti sa renesansom, znači, vjera i tako dalje, a bio je blizu ovim vladajućim klasama i to, pa mogo je govoriti šta hoće, jel to. Mogao je biti, znači, osnovao svoju sektu čovjek, znači. Prvo, nije bio židov, ko što neki govore, tako da to nešto gravitacija, ovako, onako, to nije, znači, židovska konspiracija. A da imao neki grešaka što se tiče vremena i kretanja, pa imao je, ko što je svaki naučnik, da je sad to problem. Nešto ga je Einstein pobio, pa i kod Einsteina ima dosta grešaka. Pobio je ga ovaj danas naučnici, ko da je sad to čudno nešto. Uglavnom, treba se paziti ovih harapa, obrijanih, masnih, debelih palestinaca, što misle da su svi židovi ko nije palestinac. Jel? I dolaze u mešće, traže para od muslimana, daj ti za bošnjake, daj ti za druge arape lovu, aj pomozite vi, vas na njima pare. Najviše su para dobili, najgori su narod. Najgore. Znači ono što vidiš od zla i prevara hođusija bosanski, da ti je vidi samo hođusije palestinske. Da ti je vidi kod njih sekularizma i podvala i prevara. I prodani duša i pokvarenjaka. Ti je kod njih vidi. Samo. Kod nas ti je maltene ništa. Što se kaže mala maca. Ima u nas poređenje, komparacije jeziku. To ti je mala maca. Znači šta ovi rade. Pa nije čudo. Hoće da budu u svetom mjestu. Hoće ovo, hoće pomoć. Toliko su i muslimani dali para u ovo zadnjih decenija što su kukali i vriskali. Najgori su ljudi. I kad sretneš neke palestince ili palestinke, to je najdalje od svih naroda u vjeri. Najdalje, bolan. Ako ima neki Arap u nekom belaju, neka Arapkinja, prodaja tamo droge, neki kurvaluk, ovo ono, to palestinci tamo. Najveći. Misle da su najbolji ljudi, su najbolji muslimani, znači. Ne moraš ti, misliš da možeš doći ti do neke palestinke, da je oženiš. I to možeš zaboraviti.
Svi misle da su bolji bolje. Dobro, aj, mnogi narodi misle da su bolji od nas svakako. Mi smo ti kod ovih drugih naroda, stiče Bošnjaci na najnižoj nozi, znači. Nas svi ono mrze, jel, Afrikanci, Azijati i tako da. Nije ništa čudno, oni mrze jedni druge, jel. Mi nismo svjesni koliko tu ima rasizma, znači. Oni su isti, bolan, jedna država, jedan govor, jedan jezik, znači, maltan isti narod, sve, samo drugo pleme, pa se između sebe rokaju, bolan, po Africi to. Po Aziji isto, tako, bolan, isti, bolan, nema razlike isto. Pa i ovi poglašaju Palestinci, ovi Arapi, ovi Židovi tamo, ono, što, nije to vjerski rat većinom kod njih, to je samo za teritoriju, nije. Oni, kod nas je to nešto drugčije u islamu, a kod ovi nije, bolan, Palestinci, samo moja zemlja, bolan, kad se čuo, hoće islam, hoće. Oni hoće bolan palestinsku državu. Hoće od nas da mi finansiramo palestinsku državu. Ma nosi vas đavo tamo. Ako hoćete muslimansku, islamsku, ako hoćete da ja imam tamo mjesto, pa neću ja da riskiram da budem oglašen ili proglašen ili ozloglašen kao terorista što pomaže palestinski terorizam. Ako ono nisu ni muslimani, pa oni ne žele ni islamsku, ni muslimansku državu. Nema nama bolan tamo mjesta. Ako ću ja ulagati u Palestinu, ću lovu, ba, hoću mjesto tamo. Hoću plać da dobije bolan. Ne da ja džaba davam tamo. Još da mi dolaze, trebaš, kaže, dat. Šta bolan treba dati? Pomozite vi Bošnjake. Hajde nek Palestinci daju love. Oni spominju i onaj Sabra i Šatila koliko ih je poginulo i to ubijeno. Jeste, desio se genocid i tamo. Ali više je ubijeno Bošnjaka. Znači i kod nas. Više je bilo kod Srebrnice i tamo. Hajde ne moramo brati muslimane. Koliko je muslimana bilo? Teško je to, skoro niko nije bio. Jel? Nije ovdje, a nije ni tamo. A kod njih žene samo nose onako hidžabe. Nosili su i kod nas dole, ispod Tuzle i do Srebrnice, oni najzatucanija mjesta, nose sve, skoro dimije i sve. Pa nemaju veze s vjerom, nikakve, tradicija sam. Nećemo se, znači, mi ponižavati, nećemo mi oblačiti arapsku odjeću. Ne nosi tamo arapske, bolan, šalvare neke, niti nosi dimije tamo. Ne oblači tamo neke iranske čadore i toba, hajde tamo po islamu se oblači. Znači, kad svi oni drže do svoga naroda, do svoje narode nošnje, držiti do svoje, hajde. Drži do nje, znači. Nigdje nije u vjeri rečeno da se treba nositi nešto arapsko i neka arapska nošnja u ono. Ko hoće da nosi da oponaša Muhammeda sa svima nagrada za to. Iz ljubavi. Ko što on hoće čovjek da ima dužu kosu što je i puštao Muhammed sa selem. Ali nema tu, nije to bi on došlo. Za bradu je došlo da se pušta. Odjeća i to što su oni tada nosili. I oni su importirali. De iz Jemena, de iz Šama, de iz Egipta. Stalno su donosili iz drugih mjesta, iz drugih kontinenta. Narodi tad nisu ni bili Arapi. Nema Arapa tada u Iraku. Okli u Iraku Arapi bolo. Arapi bili samo na Arapskom polotoku tada. Malo nešto muhađira bilo u Africi, u Abesini i to. Okli Arapi bolo. Nema Arapa tamo bolo. Jer su god išli muslimani za vrijeme oslobađanja, za vrijeme Bubekra, za vrijeme Omera, to su išli prevodioci bolo da prevode. Nema Arapa nikako tamo. Danas kad pogledaš, jeste Arapi sve tamo. Do Maroka, dole, po Afrike, do Sudana, tamo Irak. Čitav Šam i to. A tada nije bilo bolo. Sjećamo se tamo kad dolazi prije nego što je primio islam Ebu Sufjan sa mušicima iz Kurejša. Prevodioci im bolan treba tamo u Šamu. Danas je normalno da se sve tamo arapski govori. Prevodioci im treba bolan. Herakle pita ovako, onako prevetel je ono. Nema Arapa nikako tamo bolo. Perzijanci vladali velikim dijelom arapskog polotoka. Ono što je sad gore, čitav onaj tamo sjeverni i ona, uz ono more, tamo arapsko, sve Perzijanci bili, vamo, Šam, Martene, čita, sve Rinjani bila bili. Muslimani bili malo od Mekke do Medine, Hidžazi, nešto dole do Jemena, gdje je bilo muslimana i prihvata islam i to što su bili Arapi, tu je bilo Arapa. Nigdje drugo Arapa nemamo. Nema ih u Africi, ko sad gledaš, Martene četvrtine, trećina Afrike priča arapski svi. Nije toga tada bilo. Dalje, od Ebu Sejda al-Hudri radijallahu anhu ima ovdje dodatak u komentarima, kaže da jednom prilikom bio sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem na dženazi, kada je rekao ljudi ovaj umet se doista suočava sa iskušenjima u svojim kaburima. Kada čovjek bude ukopan i od njega odu oni koji su ga ispraćali njemu, dođe melek sa šipkom i posadi ga u sjedeći položaj. Šta kaže za ovoga čovjeka? Negdje se spominju i dva meleka i da su crno-bijele boje i tako dalje. Upita ga. Pa se spominju njihova imena u rivajitima, ja sam inače opširno govorio o melekima u ciklusu predavanja o tome. Pa ga upita, kaže, pa ako je bio vjernik, kaže, svjedočim da nema drugoga Boga osim Allaha, jedan je jedini, nema sudruga, svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, pravo govoriš, rekne mu, on i njemu se tada otvori jedan otvor prema
džehennemu i kaže mu se, eno, ono biti bilo mjesto da si poricao svoga gospodara. Znači, sad će vjerniku biti drago što vidi džehennem od koga je spašen, jel? A što se tiče nevjernika i licemjera, on bude upita šta kaže za ovoga čovjeka i on kaže, ne znam. Znači, mnogi oni su znali i čitali su o Muhammedu sa svemi, čitali su i prevod značenja Kur'ana, neki su čitali Kur'an, ovi Arapi na arapskom, i čitali su i hadise, i pisali knjige protiv toga, i čitali se život borili protiv islama i muslimanu, i takako znaju. Ali tada govore, ne znam, ne znam. Ne mogu ništa da kažu. Nisi ni znao, ni si za uputom išao. Kaže mu se, a onda mu se načini jedan otvor prema dženetu i bude mu rečeno, eno, ono bi ti bilo mjesto da si vjerovao u svoga gospodara, međutim, pošto si ga poricao, Allah ti je to zamijenio ovim. I sad, to se dešava, sad nevjernik vidi i munafik svoje mjesto u dženetu, da se rastuži još više. Sad mu krivo bude, žao mu bude što nije slijedio istinu. Zatim mu se načini jedan otvor prema džehennemu i melek smrti ga tako udari šipkom da ga čuju sva bića osim ljudi i džina, bilježi ovo Ibn Mađe i Ahmed. Nisu nam naveli za ovo, znači, je li vjerodostan rivajt, ali ovako ga teksta ima, znači slično ga potvrda i u drugim hadisima. Dalje, ovo jasno kaže pokazatelj da kabursko ispitivanje čeka i vjernika i nevjernika i licemjera, prema tome zaključuje Ibn Kajim, ako će već biti ispitivan na sudnjem danu, kako da ne budu ispitivani u kaburovima, to se svako potvrđuje, imam direktno, znači hadisa, imamo i neke ajete indirektno koje o tome govore. Znači, onda će Allah učvrstiti vjernike sa postojanom riječi, što se spominje, znači u Kur'anu, odnosi se i na sudnjem danu i na, jeli, kaburska dešavanja i ovo ispitivanje i tako dalje. To. A onda se tiče ovako, kad prenose od Ibn Kajma, pa on je bio isto veliki islamski učenjak, nije bio, znači, znači autoritet najveći što se tiče hadisa, ali je znao čovjek i hadis, znači ovo su ljudi bili, ali koji su bili eksperti u brojnim islamskim naukama i tako da je tako kad on spominje neke hadise iz nekih zbirki, to je vjerovatno, jeli, vjerodostojno, zato što ih on tako smatra i tako dalje. Pa se drži do njegovog mišljenja i po tom pitanju, mada imaju jači mu hadisi, jel? Dalje, Dajše radi Allah, na sljedeći rivajet kaže da sa tim kaže da u ovome hadisu stoji, znači ima dodatak, nakon toga nije klanjao nijedan namaz, a da nisam čula kako traži Allahovu zaštitu od kaburske kazne. Znači, normalno, ako je klanjao neki namaz, ona nije bila prisutna tu, kao negdje u mesdžidu i tako dalje, ili negdje na putovanju gdje ona nije bila s njim, znači ne može to, niti ona o tome tvrdi, znači, jel? Ali tačno je da ima, znači, više dova, evo i mi. Kod nas je tako, znači, ona dova što učimo na sjedenju, znači, svaki put se spominje zašta da se traži od gospodara da nas zaštiti od kaburske kazne, prema tome i mi to radimo. Mi bukvalno radimo na svakom namazu to, jel? Osim salatu dženaza, pošto nema toga, jel, zikra, nema te dove propisane što se tiče. Ali ima nešto slično, znači, što se tiče ona dova ili više onih dova što imaju koje se uče, jeli, na dženazi namazu, jel. Dalje, onda 25. poglavlje, ono od čega se traži zaštita u namazu. Znači, nije ovo jedina stvar, ima i više, pa smo vidjeli ovdje od Ajše radijallahu anha sljedeći hadis, da je rekla, čula sam Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da u namazu traži zaštitu od deđalovog iskušenja. Znači, imaju one četiri stvari, ovo ima i od kaburskog azaba i od deđala, jel? Pa, imaju komentari za ovo, kaže, onaj ko zna za iskušenja koja će imati ljudi u kaburu, posebno vodi računa o traženju utočišta kod svoga gospodara i takvoj vrsti iskušenja. Allahu poslani salosem je upravo zbog toga što je bio svjestan takvog stanja, tražio od Allaha zaštitu od kaburskih iskušenja i kazni. Dalje, isto Deđal je jedan od velikih predznaka sudnjega dana. Ja sam, znači, već govorio o Deđalu, imam o tome posebna predavanja, govorio sam i o Mehdiju, ima posebna predavanja. I o predznacima sudnjeg dana sam govorio, između ostalog i dolazak Isa alaihi selama, pošto on vezuje se za ovaj događaj. Znači, u istom vremenu Isa alaihi selam i imam i Deđala, ta imam, glavno je mišljenje da se odnosi baš na Mehdija, jel? Dalje, na njega je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio i spomenuo da je to jedna od najvećih smutnji sa kojim će se čovječanstvo susresti. Onda ima iste vrsta deđala i lažova, jel? U tom smislu je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem na svakome namazu, na zadnjem sjedenju, učio dovu i poučio svoje sljedbenike da čine dovu Allahu uzvišenom da ih sačuva od toga strašnog iskušenja i nedaće koja se može desiti, to jeste koja i može zadesiti. Znači, ako budu živjeli u tome vremenu kada se pojavi deđal, a
Nije se još pojavio, koliko znamo. Opširnije od Deđala o njegovim osobinima bit će i kasnije govora, jeli, u Sahihu, pa o tome će biti više. Jeli. Mada ja sam, što se tiče toga, držao cikluse predavanja, pogotovo što se tiče Mehdija, navodio sam sve hadise, znači, ima i preko 300, a samo i 8-9 u rivajeta vjerodostojno, tako da, pazi se od koga uzimaš vjeru. To što se tiče iz knjiga Ehlu Sunneta od muslimana, učenjaka su sakupljali neke jerke rivajete, pa preko 300, pa jedva 8-9 da je vjerodostojno. A ako ćeš uzimat i vjerovat sektašima, novotarima, mezebašima, jeli, i partijašima i njihove izmišljene knjige i to, pa onda naćeš ti tu, jeli, mnogo rivajeta, ali to je sve u osnovu izmišljeno, znači. To ne smiješ ni uzimati obzir njihove knjige, njihove rivajte i tako dalje. Dalje. 1029. rivajte ili 128. iz ovoga poglavlja, da se spomene ovdje. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: kada neko od vas bude, to jeste kada je neko od vas na sjedenju namazu, neka traži Allahu zaštitu od četvero, to jeste od četiri, što se kaže kod nas, četiri stvari. Ali ne mora, znaš, da je svaka stvar nešto što je, jeli, mrtvo, nego može, odnosi se i na nešto živo, kao na četiri koncepta ili o četiri situacije ili o četiri događaja. Znači sve, a to isto treba, ono, kad se spominje riječ arapska šej, znači da čovjek zna kad se kaže, jeli, Allah je kada da učini svaku stvar, to jeste šej, kako se prevodi, pa nije svaka stvar, znači bilo šta, jeli. Jer imaju neke stvari što je gospodar rekao da neće nikad učiniti. Znači, onaj koji ne umire, sebe opisuje kao vječni, kao živi, onaj koji ne umire. Prema tome, gospodar neće umrijeti i neće nestati ni njegovo svojstvo, ni osobina, ni ime, znači da je živi i da je vječni. I neće zaspati, neće ga obuzeti ni drijemež, ni san. Znači, to je isto rečeno decidno, znači, to nema. Isto, znači, Allah naređuje pravdu, neće naređivati nepravdu, isto tako. Gospodar je pravedan, neće biti nepravedan nikad. To neće nikad biti, jel? To su jasne stvari, jel? Onda ovo što se spominje ovdje, to su četiri stvari, kaže: Allahumme inni a'udhu bike min azabi jahannam. To jeste: o Allahu, tebe uzimam za zaštitnika od kazne džehennemske. Ovo je jedan od načina prevoda, može i ovako: wa min azabi al-qabr, i od azaba, od kazne u kabru. Ovi neki kafir će da zbunu ljude, pa kaže: u islamu imate vi torturu, imate mučenje, kao možete vi nekoga mučiti. Pa gdje je to? Pa kaže riječ azab. A nije bolan to tortura zatvorenika i zarobljenika, nema to. Nego jedno je ovo kako se koristi tada u arapskom jeziku, drugo je što je ovo, vezuje se značenje neko novo, moderno za francusku revoluciju i nešto, pa odatle izlače to kao terorizam, ili izlače riječi tortura i to. Ili još što se vezuje nekoliko stoljeća prije toga za neke događaje što se dešavali u Europi. To je nešto sasvim drugo, bole. Nije to isto. Ali eto, mi smo i o tome govorili, navodio sam ja šta to znači jezički kod nas i u njihovim jezicima, i šta to znači nekad u ajetu i u hadisu, i šta znači, znači uopšte u arapskom jeziku, i koji su sinonimi, zato ja sam opširnije govorio, ali evo, sjetih se ovoga pa da napomenem. Dalje, ali jeste tačno, bit će mučenje, bit će kažnjavanje kafira. Pa u tom kontekstu tortura zaslužili su je, mora biti. Ali ne da se muče ljudi ili životinje. Dalje, ili robovi, ili bilo koje, to znamo. Dalje, od iskušenja života. وَمِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ, i života, znači i smrti. To jeste, iskušenje će biti, ali da ne bude preveliko, da ga ne može čovjek savladati. Jer je obećanje, spomenuto u Kur'anu, garancija. Da Allah stvorio život i smrt, da nas testira ko će bolje postupati. Jer ko će imati i ispravnija, i čistija, i bolja djela, a ko će imati više dobrih djela. Jer je bitan i kvalitet i kvantitet. Jer. I dalje se spominje, kaže, i zla iskušenja lažca ili lažova Deđala. Deđal jeste onaj koji je, znači, lažov. Pa ovdje nisu preveli, znači, ovo El Mesih et Deđal. Znači, treba prevesti Mesiha Deđala. On je taj isto jedan pomazanik. Ima Isa, ali i Selam, on isto El Mesih. A ima i ovaj Deđal, El Mesih. Pa ovaj ima, znači, pomazano oko. Deđal, jeli? A ima isto ono da će hodati po zemlji, jeli, po zemaljskoj kugli brzo i kretati se i čin će fesat svukuda, ali neće moći ući u Meku i Medinu i tako dalje. Tako da imaju ta kretanja neka njegova, nešto se vezi za oko i nešto se vezi za njegovo putovanje. Inače, ovome je sve mnogo bilo opširnije govora prije i
ja sam prije zastavio kod svake ove riječi objašnjavao, rekli smo fitna ima dosta značenja i ovdje se čak već je bilo spomenuto, ima desetak značenja što znači fitna samo jezički. Kako to znači iskušenje, kako to znači ispit, kako to znači test neki, kako može se odnositi na problem, kako se onda u nekim ajetima posebno odnosi na fitna, kad se spominje, odnosi se na širk, na kufr. A onda imamo razne vrste fitna i primjere fitneta. Znači u Kur'anu navodio sam 10 primjera, jel? Kad sam govorio posebno o džihadu, o borbi, pa i kako nevjernici čine fitnu vjernicima, jel? Spominje se i u Suri Al-Buruđ, znamo da je fitna bila da su iskopali kanale, naložili vatru i bacali vjernike i vjernice i djecu njihovo muslimane bacali živo u vatru. To saznajemo iz hadisa. Opširni ajet je, ajet ukratko govori, jel? I Suri Al-Buruđ, kao što znamo događa, jel? Dalje, iskušenje će ovo doći, znači života i smrti, ali da ne bude preveliko, prejako, jel? I onda da se sjetimo da sve te probleme što osjećamo u životu, Gospoda nam oprašta grijeh radi toga, pa to treba da se čovjek sjeti i da kaže drugima, i jeste, nemaš recimo tamo muža, u samoći si, nemaš ni nešto para, nemaš ni djece, ali nemaš ni rak, nemaš ni oholost, nemaš ni pogano srce i poganu dušu, pa alhamdulillah, nema se ni ovoga, ali može se tražiti gospodara da da ovo ili da da koliko je čovjeku dovolj, da se zadovolji i tako dalje. Ima iskušenja, jel, što su veća iskušenja, to je osnovno pravilo da je čovjek i što su jača iskušenja, da je čovjek i jači i bolji i u vjeri i tako dalje. Ovo je znači te četiri stvari što se ovdje spominju i dolazi znači ova dova i na razne načine, znači dolazi i sa drugim redoslijedom, pa svejedno je, znači vjerodostojno je sve. Ja. I tako u nekim situacijama ovi neki učenjaci kada sabiraju i spominju recimo ove dove, pa ima ono što se spominje poslije dizanja sa rukua, pa ima više rivajeta sa dužim i sa kraćim tekstom, pa su onda neki spojili sve te rivajete odjednom, pa može i to čovjek da kaže, nije ni to problem. Ja. Allah najbolje zna. Ja. Dalje, iskušenja života su sva ona iskušenja, ispiti, nedaće sa kojima se insan sreće u životu na ovome svijetu. Znači to što te nešto boli, dobijaš oprost grijeha. Znamo ono i trn te ne ubode, a da ne dobiješ oprost grijeha i tako dalje. Znači i psihički i bolovi što čovjek osjeća i fizički i sve to, znači računa se u dobra djela, znači kažnjavanje. Jedan je da sahaba rekao, gospodar, ako ćeš me kazniti, kazni me odmah na dunjalku. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga obilazi i kaže, šta je s tobom, on leži bolestan, dobro. Kaže, rekao sam tako i tako. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, to nisi drugčije rekao. Pa ga poduča, pa mu govori, to je teško, mogao si lakše nešto i bolje reći. Mogao si reći ono što spominje u Kur'anu, znači, mogao si proučiti onu dovu što spominje u Suri Bekara, spominje mu je. Rabbena atina fid dunja hasena, wa fil ahireti hasena, wa qina azaben nar. Mogao si to reći, gospodaru naš, jel? Daj nam dobro i ovoga svijeta, znači dunjaluka, i daj nam dobro i ahireta, i sačuvaj nas. Azaba, kazne, patnje u vatri, bilo gdje. Ni u kaburu da nema vatra, da mi je nema na sudnjem danu, da ne idem u džehennem, da idem u dženet direktno. To je tako, znači. I taj čovjek iskren bio. Eto, gospodar mu je uslušao dovu, dobio je, ali bolje da je ovo drugo rekao. Pa nas i tome podučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje Ibn Dakik kaže, iskušenje života je sve ono ili što se čovjek upondi, kaže, toku života na dunjaluku, poput strasti, prohtjeva, neznanja, a najveći od njih je prilikom umiranja. A onda ima isto, znači, neko iskušan, kaže, prohtije pa mu se nude, otvara mu se dunjalog. Neko iskušan sa siromaštvom, njemu je zatvoren dunjalog. Hoće čovjek, hoće žena, halal, nema ništa. Ili imaju ljudi dosta znanja i uče, ali im ne daju da govore. Strpaju ih u zatvor, bude kućni pritvor. Ne daju da idu do mesdžida, zaključaju im, ne daju im pristup mešćedima, musalama, ne daju im pristup ljudima, proganjaju ih i tako dalje. Znači oni imaju to iskušenje, toliko znanja imaju, uče i hoće da prenesu, ne mogu. Treba gospodar zahvaljivati i da to nemamo, jel? Iskušenje. Ovi ljudi su opet dosta stigli. Kad ti pogledaš taj sve stigo, recimo ima muslim, ne respektujemo mi njega dovoljno, ne shvatamo mi njegovu vrijednost i koliko je on uradio i šta je uradio i znači za islam i za muslimane i što je sabirao ove hadise i objašnjavao, da ne govorimo o drugim brojnim njegovim drugim knjigama. Samo evo recimo Sahih Muslim, koliko nam je bitan u životu, znači. Kako je on ovu enciklopediju sastavio, znači, bolan toliko hiljada hadisa, da kod koga se nađe ovo, znači, može biti musliman. Nemaju svi detalji, imaju drugi rivajte, ali po ovome, znači, o svemu ti govori.
svim glavnim propisima u vjeri kod koga se nađe, znači sahih muslim, dovoljno mu je. Jer mnogi ljudi nisu ni blizu ovoga bole. To učenjaci neki hoće detalje da znaju i to, jel? Neki talib ulilm ko traži znanje. Zamisli ko ima, imaš Kur'an, imaš sahih muslim, dovoljno ti je da budeš dobar musliman. Znači, o svakoj ovoj tematici čovjek govori. Navodi svaku halal, vjerodostojnu alternativu za sve što nam je potrebno u životu. Ima muslim. Iako imaju neke druge alternative, recimo može nešto na drugi način. Ali vjerodostojno ima sve. Prema tome ne respektuju ga ljudi, jel? Muslimani inače, evo umeti, evo, koliko je godina prošlo, pa tek smo sad dobili mi prevod sahih muslima. Znaš da mnogi narodi još uvijek nemaju. Ušli su u islam prije nas stotinama godina, nemaju prevod, znači sahih muslima. Zar to nije katastrofa za taj narod? Za njihove učenjake, za te njihove daje, za njihove govornike, ulemu i to. Da nema na njihovo materni jeziku prevedeno, da nemaju dersovi i šerha muslima i tako dalje. Zar to nije katastrofa za jedan narod koji su stotinama godina muslimani? A ima ih milioni i milioni, jel? Pa se ne respektuje ovaj šejh, ne dava se pravo ovoj ulemi. Nismo mi shvatili, znači, vrijednost ovih ljudi. Dalje, pod iskušenjima smrti, kaže, prema nekim mišljima podrazumijeva se sva iskušenja sa kojima se čovjek susreće u trenutku smrti. Ili što se vezuje za smrt isto tako, znači, sve to ispravno, kako da bude pogrešno. Sve što ima, znači, veze sa smrću, odnosi se na to. Je. I gubitak, i smrt tvojih dragih i milih, i iz blizine tvojih prijatelja i ovih i onih, jel? Normalno. Dalje, neki pa kažu da se pod iskušenje smrti misli na ispitivanje u kaburu, jer ispitivanje u kaburu potpada pod vrstu iskušenja smrti. Pa potpada i po to. Ali evo, kad se posebno spominje, znači ovdje, iskušenje kabura ne mora znači da je samo to, nego sigurno i nešto drugo. Sigurno ovo što i prije spomenuto, jel? Već se spominje iskušenje što tiče kabura. Posebno, jel? Tako da ovo se drugo neće isključiti što je rečeno, što su učenjaci spominjali, jel? Ovdje navode jedan rivajt gdje kaže, kada čovjek bude ukopan i upitan ko je tvoj gospodar, vidi šetana koji mu se pokaže na sebe i govori mu, ja sam tvoj gospodar. Spominju ovaj jedan rivajt ovdje, a ne kažu vjerodostojnost toga, ali... Kao i tada ima iskušenje, normalno, ko je umro kao musliman ne može da proklizna na ovome testu. Ko je umro kao musliman ne može nikako da ne zna odgovoriti na ova pitanja. Ko je umro kao musliman, znači... I ako ima kaburski azab, i ako bude paćen i mučen, znaće da odgovori. Bio je mu vehid. Znači nije činio kufr i širk. Volio je Allaha, bojao se Allaha, klanjao, postio, zekat davao i tako dalje. I takvi ljudi završe u džehennemu. Pa odgore, pa onda izađu. Radi svojih zlodjela grijeha, ubili su nekoga nepravedno, uzimali su nečiji metak nepravedno, nekoga su ozlijedili, nekoga su vrijeđali verbalno jezikom. I tako da, nagomilo im se dosta grijeha. Ali takav muvehid, muvehidkinja, jednobožak, jednobožkinja, islamski monoteista, islamska monoteistkinja, oni će znat nova pitanja odgovoriti. Njima ovo nije problem odgovoriti, da im je Allah Bog, da im je Muhammed s.a.v. poslanik i da im islam vjera. I oni će to znat odgovoriti. Ali radi zlodjela, radi grijeha što su činili, opet moraju iskusiti kaznu. Ali oni će znat odgovoriti. A munafik će se i kažnjavati, a neće znat odgovoriti. Tako isto kafir, jel? Ali vidimo kako ih nada ne napušta. I na sudnjem danu imaju neku vrstu svjetla kao iskušenje munafici, pa im se onda ugasi. O tome nam govori i Kur'an, imamo i hadise o tome. Dalje sljedeći rivajt. Od Zuhrija da je kazao, obavijestio me je Urve, a njega Aisha radijallahu anha, supruga vjerovjesnikova, sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, učio ovu dovu namazu. O Allah, utječem ti se od kaburske kazne, utječem ti se od deđalove smutnje, utječem ti se od smutnje života i smrti, o Allah, utječem ti se od grijeha i duga. Ima znači i za ovo dodatak. Znači, ovdje, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ovo je već spomenuto i objašnjeno, a'udhu bika min fitnetil mesihi dajjal, isto rečeno, jel? A'udhu bika min fitnetil mahya wal mamat, isto rečeno, Allahumma inni a'udhu bika. Pa onda se spominje ovo, znači, methem i magrem, to jeste grijeh i dug. Dalje nastavlja, kaže, rekla je, neko je rekao, to jeste nekoga je upitao, mnogo se, kaže, utječeš od duga, Allaho poslaniče. Odgovorio je čovjek zbog duga kada govori laže, a kada obeća pronevjeri. Zato je opasno, znači, dug. Ne samo što je čovjek dužan, nego će ga navesti to kasnije, jeli,
da slaže nešto kad priča ili da obeća pa proneveri, jel? Pa je to opasno, zato treba izbjegavati da se zadužuje čovjek. Ne traži, ne zadužuje se, izbjegava je to maksimalno. Iako je dozvoljeno, jel imaju transakcije, ima pozajmljivanje i tako, ali bolje je bježi od toga. Dalje, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovim želi kar je postaknuti vjernike da uče dove da ih Allah sačuva svega što je štetno za ljudski život. Znači, traži se od Allaha i Allah je taj koji čuva. Ko traži i moli poslanike ili meleke, takav je kafir. Ko obožava nekoga druga mimo Allaha, takav je kafir. To se ne smije ni iz ljubavi raditi. Ne smije se niko drugi obožavati mimo gospodara. Ne smije se nikome drugome robovati nego Allahu. Dalje, za život u berzehu i budućem svijetu. Znači, spominje se to kao berzeh. I ova riječ je spomenuta u Kur'anu. Jel? I to ja sam navodio, ima više značenja ovo berzeh. Spominje se kao zagrobni drugi život, a i kao znači membrana, isto prepreka, ima više konteksta, dolazi riječ. Taj je posebno ono kaže što može umanjiti njegovu vjeru i dovesti je u pitanje. Jel? To jeste, traži se od gospodara za zaštiti od svega toga. Jel? Dalje, sljedeći rivajt. Od Ebu Hurera radijallahu anhu da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada neko od vas završi sa učenjem na zadnjem sjedenju, neka zatraži Allahovu zaštitu od četvero. To jeste kad završava sa tešehudom, pa tešehud je ono prvi dio, jeli, pa onda imaju ni salavati, pa si to kaže, pa onda idu ove dove, jeli. To je ono upotpunjavanje kad sve propise poredamo, jel, što je spomenuto. Pa ovdje nije znači poslije namaza, nego unutar namaza, jel. Ali inače nije zabranjeno ove dove inače spominjati. Ove dove nije zabranjeno spominjati, znači i na seđdi i van namaza nije zabranjeno. Zabranjeno učenje Kur'ana na ruku i na seđdi, to je zabranjeno, a ovo drugo nije. Dalje od džehennemske, kaže, tražio je zaštitu za četvero. Od džehennemske kazne, od kaburske kazne, od iskušenja života i smrti i od zla, iskušenja lažljivca Dejjala, znači Mesiha Dejjala. Znači ovako kad su preveli lažljivca Dejjala, a spominje se znači El Mesih, rekao bi čovjek da onda riječ El Mesih znači lažov, ali nije. Dejjal znači isto lažov. Dejjal je lažov, vidite. Dejjal je znači množina, što se spominje, tako da, ili Dejjalun ima više ih, kako se uzima, kako smo čuli, znači iz jezika Arapa, ima jeli, kafir, kafirun, kufar, kefere i tako da ima više, jel. Pa onda i muški i ženski rod. I tako, isto nešto slično kao kod nas, jel. Što se tiče, jel, množina i tako da, samo što arapsko ima još i jedno dvojina, jel. Dalje. Kazivao mi ga je, kaže, jel Hakem ibn Musa, njemu Hikl ibn Zijad, a Jali ibn Hašem, a njega je obavijestio Isa misleći na ibn Junusa. A on od Evzaija sa ovim senadom, kaže, navodi kada bi završio sa učenjem na sjedenju, ne spominjujući zadnje sjedenje. Znači, ovo se uči na zadnjem sjedenju, pošto je na prvom sjedenju samo ono je tahijatu, jel? A na drugom sjedenju je znači i tehijatu i salavat, jedan od salavata, ima ih više, bilo koji da čovjek prouči nije problem, i onda ima i ova, jedna od ovih dova, znači može ova, a može i neka druga, a može i više njih, jel, nije ni to problem, jel. Navodio sam ih kako dolaze, znači u sunetu, jel, učinjaci su ih povadili iz, znači, vjerodostojnih hadijskih zbirki i stavili u poglavlje o tome, jel. Dalje. Sljedeći rivajt od Ebu Hurera da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "O Allah, utječem ti se od kaburskog iskušenja, džehennemskog iskušenja, iskušenja smrti i života i deđalovoga zla." Ovdje se spominje znači posebno ova riječ wa sharri al-masih ad-dajjal. Znači to ovdje je taj ekstra dodatak, inače ovo je sve drugo isto. Samo što je redoslijed nekad različit. Dalje od Ebu Hurera također da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Tražite Allahovu zaštitu od Allahove kazne, tražite Allahovu zaštitu od kazne u kaburu, tražite Allahovu zaštitu od iskušenja lažljivca Dejjala, tražite Allahovu zaštitu od iskušenja života i smrti." Ovo sve isto osim što sam rekao, jel, ponavljam ponovo, da je el-Mesih znači pomazanik, pomazan, a onaj koji je pomazan, a ne znači el-Mesih riječ Dejjal, nego Dejjal je znači značenje lažov, jel. Dalje, kazivao nam je i Muhammed ibn Abada, njemu Sufjan od ibn
Tavu sam od svoga oca, onda od Ebu Hurere radijala Hanu, kaže koji prenosi od vjerovjesnika, salallahu alejhi ve sellem, hadis u ovom znači. Znači ima još, znači rivajeta za ovo isto, jel? Tako isto od Ebu Hurere ima još dolje, da neće, ne očite lans prenoslaca, ni bitno. Navod isto tako od poslanika, salallahu alejhi ve sellem, hadis sličnoga znači. Znači nije nama ovdje bitno sada, jer ovo je ders što se tiče teksta, jeli, sahih muslima, a što se tiče lanaca i prenoslaca, to samo ponekad spomenemo, jeli, a bit će inšala u budućnosti posebno predavanje istoga, jel? Iz, znači, ilmu riđale, poznavanje ljudima koji su prenosili hadisa i tako dalje. I zašto je to bitno i zašto je to jedan veliki dio se tiče islamske historije, poznavati sve te ljude, jel? Ko je koga sreo i kakav je ko bio, jel? Dalje od Ebu Hurera, a on od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, da je tražio Allahovu zaštitu od kaburske kazne, džehennemske kazne i deđalovoga iskušenja. Ovdje se spominju kao tri stvari, a ima ono inače i gdje se spominje i četvrta, tako i da ovo ko bi proučio dovoljno mu bilo, znači. Ali evo, najbolje je ovdje imaju ove četiri spomenute, Allah najbolje zna. Dalje, još jedno ostalo predanje da spomenem i onda da završim ovaj dio ovoga, jel? A to je 1035. onda hadis od početka kad se gleda, jel? Od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ovo prenosi Ibn Abbas, da je, kaže, podučavao ovoj dovi kao što ih je podučavao jednoj od kuranskih sura. I tako se često spominje, znači, da podučava hadisima kao što podučava, znači, Kur'an, Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, jel? Pa spominje se ovdje u prevodu značenja, prvo, znači, o Allahu, tražimo tvoju zaštitu od kazne džehennemske, tražim tvoju zaštitu od kaburske kazne, tražim tvoju zaštitu iskušenja lažljivca Deđala i tražim tvoju zaštitu iskušenja života i smrti. Muslim ibn Hadžar kaže, došlo je do mene da je Tavus rekao svome sinu, jesi li je učio namazu? Nisam, odgovorio je. Ponovi namaz, naredio mu je Tavus, jer ga je Tavus prenosio od trojice, četvorice, ili kako je rekao, znači ovaj Taus je smatrao da je ova dova namazka ovdje, znači, toliko bitna da čovjek treba da ponovi, znači, čitav namaz, zamislite to, čitav namaz, a ne samo to sjedenje pa dvije sehvi sred, nego čitav namaz, jel? Što je malo žestok stav. Dalje, Taus je ovim želio podučiti i naviknuti svoga sina da ovu dovu redovno uči u namazu i nije mu naredio ponavljanje namaza zato što je smatrao da je učenje ove dove vađib. Znači, hoće kao radi toga, jer ja sam primijetio odmah kako ovo sada da bude, ali eto on da ga poduči kao tako, ali opet pitanje je li on to baš tako mislio i pitanje da li se smije tako neko podučavati. Samo mu se kaže, uradi to, prouči to, jel? Kad je stav u Leme da je mu steha pohvan učiti, kaže ovo dovo, ali da od toga da li će biti proučena ne zavisi ispravnost namaza, jel? Može bilo koja dovi dova što spominje, jel? Da se prouči, Allah najbolje zna. Dalje, to je bilo to što je ovdje spomenuto. Ovdje je samo jedan mali taj, znači, dodatak, gdje kaže Allahumma inna na'udzubik, znači ovdje u množini mi, a onda kasnije min azabil džehennem, onda u jednini opet, va'udzubike min azabil qabr, va'udzubike min fitnetil mesih, et deđal, va'udzubike min fitnetil mahja wal memat. Znači, bilo koju od ovih dova da čovjek prouči, normalno najbolje ovo gdje ima najviše teksta i možda bi mogao da uzme u najdužeg teksta pa da još doda ovo što je spomenuto u prije, jeli, ovo sa mesen i sa magrem, da i to spomenje, pošto tako neki radi, znači kombinuju, jer to isto se može, jel, nije problem. A onda može nešto da i na sjedenju čovjek uči nešto što njemu lično treba, jel, i tako dalje. Tako isto i na srdi. Nešto što lično ti hoće da ti gospodar, na primjer, da, ili nešto da gospodar od tebe nešto otkloni, to isto sve poznate. Ovim se, znači, završava 25. dio ovoga poglavlja o mesdžidima. Inače, to je opširno poglavlje, nastavlja još dosta i dosta, jel? Rivajeta za ovo ima, jel? Subhanekallahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.